angažovanih rockera, to su Plavuše. Plavuša, aha! Puli smo vice o njima, pjesama ima malo manje, sad se prijavljali Džokusa, nju ćemo već otpivat u nekoj od sljedećih, od nekog sljedećih uradaka. Dakle, šta radi Plavuša na listu papira, vozi A4, šta radi Plavuša u rupi u zemlji, sluša vijesti iz zemlje i tako dalje i tako dalje. Gdje zove Lutka sa nastavne strane svim Plavušama koji su doživjeli mobbing i bullying od strane angažovanih rockera. Thank you.